Bokserska regionalna liga polako hvata zamah. Na programu su bila već dva kola i ljubitelji plemenite veštine širom regiona mogli su da uživaju u dobrim borbama. Vojvodina Spartak je dobro počela sezonu pobedom u Štipu od 10-6 nad ekipom Pink Panthera i tako najavila visoke ambicije u takmičenju u kojem učestvuje 7 ekipa iz Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Pored Vojvodine Spartak tu su Slavija iz Banja Luke, Zagrebačko Sesvete, Lazarevac Valjevo, Pink Panther, Loznica i Radnik iz Bijeljine. Upravo je tim iz Bijeljine naredni rival novosadsko-subotičkom sastavu. Biće ovo prvi pravi izazov za Vojvodinu Spartak, s obzirom da će naspram sebe imati neporaženi tim do sada. Meč trećeg kola između ekipa Vojvodina Spartak i Radnika na programu je u subotu od 17 sati u subotičkoj dvorani Dudova šuma.